Grad Kragujevac nastavlja sa realizacijom mera aktivne politike zapošljavanja. Lokalnim akcionim planom za ovu godinu su predviđeni javni radovi za osobe sa invaliditetom, subvencije za samozapošljavanje i subvencije poslodavcima za angažovanje nezaposlenih iz kategorije teže zapošljivih. Sva tri konkursa kreću od sutra, s tim što konkurs za javne radove će trajati do 17. jula, konkurs za samozapošljavanje do 31. jula, a za poslodavce za zapošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih do kraja zakonskog roka, to je 31. august. Iskustva iz prethodne dve godine ukazuju na opravdanost ovih mera, kao i činjenica da se za te namene iz gradskog budžeta izdvaja sve više novca. Realizacija ovih mera omogućila je sagledavanje trendova na tržištu rada, što će biti uzeto u obzir prilikom izrade novog lokalnog akcionog plana zapošljavanja. Mi imamo nešto malo manje od 13.500 nezaposlenih na birovu, ali stvarno nezaposlenih figurira neki broj između 2.000 i 3.000. Ostali su ta neka kategorija koja je dugo godina nezaposlena. Uglavnom su to teže kategorije zapošljivih ili su stariji od 50 godina. Ima dosta žena, skoro 60% žena preko 45 godina je tu. Tako da ćemo mi budući planski dokument raditi u skladu da nađemo najbolji način koje mere i zašto se opredeliti kako bi tim ljudima omogućili zapošljavanje. U gradskoj upravi podsjećaju da je u toku javni poziv za dodelu podsticajnih sredstava privrednicima sa sedištem na teritoriji Kragujevca, koji posluju u oblasti metalskog i IKT sektora i ženskog preduzetništva, za šta je grad opredelio 15 miliona dinara.